Logično, lego, sposa, ne znam. Zašto tako? Koncipiraju svoju igru Wolvesi. Visoki Lugić. Nema više ga danas od njega, ali Nedeljković i Vilica. Nedeljković dobija faul. I čini mi se da dobija i bacanje. Ivan Nedeljković. Šansa da poravna ovo. I koristi ovo Ivan Nedeljković. Neće Bjelica da pravi faul, sada ćemo gledati šuterski trening Filipovića. Bilo mu je potrebno puno vremena. Puno vremena da proradi, ali sada trojkaški obračun 17-13. Jelica Filipović gleda, možda će sa Lugićem krenuti, i evo Bjelica, 18-13, 19-16, 3 minuta i koja sekunda, vratio se Filipović, snajper iz Niša, ovog puta nije pogodio Boris Nikolić, faul, skori Nikola svijedno. Dva bacanja ima Aleksandar Nikolić. I sada evo Nikolić je u prilici da završi ovo. 20-16. Koji ne koristi Nikolić. Lugić među vremenu vratio. Lugić i Bjelica. Drži ga Bjelica. I drži ga više nego što bi trebalo. Dva bacanja za Lugića. 16, 8 faul Pirota. Ima neku ruku Lugić. Preku dobar. Može to i mekše. 11 trepe navijači. Evo ga, čuve. 20-18. Bjelica, jedan poen fali. Jedan poen fali Pirotu, može i dva, što se tiče Filipovića, može i dva. 22-18, završava Pirot posao u osmini finala, težak, ali...